Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Danas je ceremonijom kod Surčinske petlje svečano otvorena deonica autoputa Miloš Veliki od Surčina do Obrenovca dužine 17,6 km. Put je nakon trogodišnjih radova i tri meseca pre roka otvoren u prisustvu državnog vrha i zvanica. Deonica Surčin-Obrenovac povezuje koridore 10 i 11, odnosno Vojvodinu sa zapadom zemlje. Sa njom će se od Beograda do Čačka putovati autoputem dužine 120,6 km. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je rekao za RTS povodom otvaranja deonice Surčin-Obrenovac da je danas veliki dan za Srbiju i da će se od Beograda do Čačka stizati za sat vremena. Aleksandar Vučić je takođe istakao da zna koliko su ljudi maštali o putu od Beograda do Čačka i da zapadna Srbija bude mnogo bliže Beogradu. Kako je rekao, novi put će biti značajan iz više aspekata. Prvo, biće mnogo bolja bezbednost i sačuvat će se životi ljudi, a mnogo ih je izgubljeno na Ibarskoj magistrali. Takođe, Ibarska magistrala će biti dodatno rasterećena. Ljudi će uštedeti vreme i moći će da uživaju u turističkim ponudama, naveo je predsednik Srbije. Put je značajan i za rad privrede koji je sada 4% godišnje. Dodao je da će put predstavljati veliki investicioni podsticaj za Kraljevo i Čačak. A predsednica vlade Srbije, Ana Brnabić, sastala se danas sa predsednicom Agencije za osiguranje depozita Sjedinjenih američkih država, Jelenom McWilliams, koja boravi u Beogradu povodom obeležavanja 30 godina od osnivanja Agencije za osiguranje depozita i sanaciju banaka Srbije. Trenutno najviše pozicionirana Amerikanka srpskog porekla u Trumpovoj administraciji je Jelena McWilliams, predsednica Američke savezne korporacije za osiguranje depozita. Sa 18 godina otišla je u Sjedinjene američke države sa $500 u džepu, a danas brine o 13 trilijona dolara. Ona je došla u Beograd sa ciljem da pomogne realizaciju sveobuhvatnog plana za Balkan teškog 10 milijardi dolara, piše Srpski telegraf i, kako se navodi, ističe da je neophodno da se Srbija razvije i da bi Srbija trebalo da sprovodi reforme zbog sebe jer joj to treba. U Srbiji trenutno boravi oko 4.500 migranata, od čega je oko 20% dece i oko 5% maloletnika bez pratnje. Njihova krajnja destinacija su zemlje Evropske unije, tako da je u Srbiji tokom ove godine samo 220 migranata zatražilo azil, a dobilo njih 32. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević povodom Međunarodnog dana migranata kaže da je migrantska kriza za Srbiju veliki izazov, da je samo do zatvaranja zapadno-balkanske rute kroz našu zemlju prošlo više od 1.000.000 migranata. A parlamentarni pokrajinski lokalni izbori biće održani u zakonskom roku 26. aprila, biće raspisani 8. marta, piše Politika. Iako je posljednji termin za kada bi mogli da budu raspisani izbori 3. maj u vrhu SNS-a, ovaj termin nije razmatran zato što će, gotovo je izvesno, veći broj građana spojiti prvomajske praznike sa vikendom i jedan broj glasača neće biti kod kuće. Prelazimo na sport. Uprkos činjenici da nisu pružile svoju najbolju igru, odbojkašice Jedinstva ostvarile su pobedu na svom terenu u prvoj utakmici polufinala Kupa Srbije nad ekipom Železničara iz Lajkovca. Odlično su otvorile utakmicu i imale u prvom setu i par set lopti, međutim nesigurnost u završnici rezultirala je da Železničar osvoji prvi set 26-24. Međutim, u naredna tri seta odbojkašice Jedinstva imale su pre svega više želje i energije, koja je rezultirala pobedom na kraju od 3-1 u setovima. Revanš će biti odigran početkom 2020. godine u Lajkovcu, a nakon utakmice treneri obe ekipe prokomentarisali su ishod prve utakmice polufinala Kupa Srbije. Prelazimo na vreme. Meteorolozi za sutra najavljuju visoke temperature za ovo doba godine. Biće nešto manje sunca, međutim, neće biti padavina na Svetog Nikolu. Najniža dnevna temperatura biće od 4 do 13 stepeni. Poštovani gledalci, pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ostanite uz naš program. Prijetno večer.